U današnjem video radu predstavljam kinesku samohodnu haubicu kalibra 155 mm na točkovima kao pandan nemačkoj točkaškoj top haubici RCH 155 mm. Naime, na sajmu naoružanja i vojne opreme IDEX 2025 kineska državna kompanija Norinco je po prvi put ponudila novu samohodnu haubicu na točkovima SH-16A kalibra 155 mm kupcima na Bliskom istoku. Ovaj artiljerijski sistem je montiran na šasiju pogona točka 8x8, što znači da je dizajniran za mobilnost, zaštitu posade i efikasno dejstvo po protivniku uz veliku vatrenu moć. Predstavnici kineske kompanije Norinco su izjavili da je samohodna haubica SH-16A potpuno razvijena i spremna za proizvodnju po prijemu narudžbi. Norinco je razvio nekoliko artiljerijskih platformi na točkovima posljednjih godina, prelazići sa kalibra 152 mm koji se koristi u artiljerijskim sistemima ruskog porekla na kalibar 155 mm po NATO standardu. Nova verzija samohodne haubice SH-16 dopunjuje prethodne modele samohodnih haubica kao što su SH-1 i SH-15 i prvi put je predstavljena na 15. kineskom aviosalonu 2024. godine. Ovaj artiljerijski sistem je montiran na šasiji VN-22 pogona točka 8x8 i uključuje modifikaciju nosivosti, zaštiti i modularnosti. Posjeduje kupolu bez posade na daljinsko upravljanje i unapređeni sistem za upravljanje vatrom. Nova kineska haubica SH-16A je opremljena topom kalibra 155 mm i dužine cevi 52 kalibara, koji može da ispaljuje više tipova municije, uključujući tu konvencionalne granate, laserski vođene projektile i granate za napad odozgo, odnosno top atak. Njen maksimalni domet zavisi od vrste municije i dostiže do 56 km sa raketiziranom municijom sa upuštenim dnom, odnosno gasogeneratorom. Kupola, odnosno oružna stanica je teška 14 tona i dizajnirana je da bude kompatibilna sa različitim tipovima šasija, uključujući platforme na gusenicama i na točkovima. Uključuje automatski punjač baziran na magacinu kapaciteta od 30 granata, što omogućava brzo ponovno punjenje topa zamenom magacina. Sistem za kontrolu vatre automatizuje podešavanje topa, tempiranje upaljača i punjenje projektila. Šasija VN-22 ima nosivost veću od 15 tona u poređenju sa 7 ili 8 tona kod prethodnih modela, što omogućuje integraciju dodatnih oklopnih oružnih sistema. Vozilo ima maksimalnu brzinu od 110 km/h i ima podesivi sistem oslanjanja koji poboljšava mobilnost i zaštitu od mina. Centralni sistem za naduvavanje guma je uključen u sistem za oslanjanje, odnosno za prilagođavanje vožnje prema konfiguraciji terena, a vozilo ima otklon točkova za okretanje vozila u mestu radi poboljšanja manevrisanja. Oklopna zaštita se procenjuje da na nivou 4 po standardu balističke zaštite Stanak 4569, pružujući zaštitu od protivpancirne municije teških mitraljeza kalibra 14,5 mm iz svih pravaca. Šasija ovog samohodnog artiljerijskog sistema ima donji deo trupa izrađen u obliku slova V kako bi se poboljšala otpornost na mine, a na gornjem delu ima ugrađene antidron sisteme. Samohodna haubica SH-16A uključuje sistem laserskog paljenja koji zamenjuje tradicionalno paljenje na bazi primera, odnosno sistema koji pokreće kontrolisanu eksploziju barutnog punjenja. Laserski sistem radi u dva načina, direktnim paljenjem gde laser direktno pali na elektrisanje i mrežnim paljenjem sa više tačaka gde se energija lasera prenosi preko sistema optičkih vlakana kako bi se istovremeno zapalilo više tačaka barutnog punjenja. Vozilo sa haubicom spušta sa šasije noge za stabilizaciju pre dejstva kako bi se obezbedila stabilna platforma za otvaranje vatre. Zaštitne sisteme ovog artiljerijskog sistema čine električni bacači dimnih granata,
i opciona daljinska oružna stanica sa montiranim mitraljezom. Nekoliko bliskoistočnih zemalja nabavilo je ili razmatra kupovinu ovog kineskog artiljerijskog sistema. Saudijska Arabija je nabavila kineske samohodne haubice PLZ-45, a početni isporuke su otpočeli još 2008. godine. Ujedinjeni Arapski Emirati su potvrdili nabavku 6 vučnih haubica Norinco AH-4 kalibra 155 mm 2019. godine, a Egipat je razmatrao opcije za diverzifikaciju svojih vojnih dobavljača i navodno je razmatrao kineske artiljerijske sisteme. Na odluke o kupovini ovih sistema utiču faktori kao što su cena, dostupnost, manje izvoznih ograničenja u poređenju sa zapadnim dobavljačima i diverzifikaciju nabavki za odbranu. Kineska samohodna haubica na točkovima SH-16A ne zaostaje po dometu u odnosu na nemačku samohodnu haubicu na borbeno-oklopnom vozilu Boxer, koji ima domet sa standardnom municijom sa upuštenim dnom do 40 km, a sa rekitiziranom i do 54 km, a može da ispaljuje laserski vođene granate, kao i nemačka haubica, što znači da ima veliku preciznost na cilju. Ono u čemu je nemačka samohodna haubica bolja je što je mobilnija i što pri dejstvu ne mora da spušta nogi za stabilizaciju artiljerijskog sistema pri dejstva, već može da dejstvuje iz pokreta. Najveća prednost koju Kina ima prilikom prodaje svojih složenih borbenih sistema je što je takođe uključen u transfer tehnologije i sporazume o zajedničkoj proizvodnji, koji su bili odlučujući faktor za izbor za zemlje koje žele da razviju svoju domaću odbrambenu industriju. Još kada bi Srbija počela da proizvodi nove samohodne top haubice na točkovima Nora NG Perun, tada bi srpska vojna industrija bila u rangu sa najboljim vojnim industrijama sveta.